Grad Novi Sad od 1. januara 2020. godine obezbeđuje sredstva za potpuno besplatan boravak za više od 17.360 dece u vrtićima predškolske ustanove Radosno detinjstvo, a za ovu namenu u gradskom budžetu se planira 750 miliona dinara svake godine. Tome dodajmo i činjenicu da se subvencioniše boravak 3.700 dece u privatnim vrtićima sa 370 miliona dinara. 2019. godine otvorena je i savremena centralna kuhinja predškolske ustanove Radosno detinjstvo. Površina je preko 3.000 metara kvadratnih, kapaciteta 60.000 obroka dnevno, gde pripremljeni obroci za naše mališane prolaze potpunu kontrolu zdravstvene ispravnosti. U Novom Sadu je od 2012. godine, kada je Miloš Vučević postao gradonačelnik, izgrađeno više od 35.000 kvadratnih metara vrtića i školskog prostora, i to po najvišim svetskim standardima, dok je u planu gradnja novih škola i vrtića u delovima grada u kojima do sada nisu postojali objekti ovog tipa. Tokom 2022. godine završena je gradnja dva potpuno nova vrtića u Novom Sadu, u Veterniku i na Sajlovu, a očekuje nas i početak radova na potpuno novom objektu u ulici Miše Dimitrijevića. Grad Novi Sad od 2019. godine obezbeđuje svim učenicima prvog razreda osnovnih škola na teritoriji grada besplatne udžbenike i za tu svrhu u budžetu grada predviđeno je svake godine nešto više od 30 miliona dinara. Cena godišnje pretplatne karte za gradski prevoz svim đacima i studentima do 26 godina starosti, bez obzira u kojoj od gradskih zona stanuju, višestruko je snižena i do sada iznosi svega 5.000 dinara. Pored evidentne brige za najmlađe, grad Novi Sad sprovodi i odgovornu pronatalitetnu politiku, između ostalog, i tako što obezbeđuje novac za peti pokušaj vantelesne oplodnje za žene do 42 godine starosti, odnosno za žene starije od 42 godine i koje nisu navršile 45 godina života. Novac za naknadu troškova iznosi do 320.000 dinara za svaku korisnicu pojedinačno. Za svako dete koje se rodi na teritoriji grada Novog Sada, grad obezbeđuje roditeljima novčanu pomoć u visini od 50.000 dinara, dok je visina novčane pomoći za rođenje trojki 200.000 dinara. Roditelji svih beba rođenih 1. januara dobijaju 200.000 dinara, dok prvorođenu bebu 1. januara očekuje novogodišnja čestitka na iznos od 300.000 dinara. Povodom 1. februara, dana grada Novog Sada, uvedena je impresivna praksa da pomoć roditeljima čije se dete rodi toga dana bude u visini od 300.000 dinara. Gradska administracija predvidela je i umanjenje računa za komunalne usluge višečlanim domaćinstvima, čime se dodatno daje akcenat na podizanju nataliteta.